Ni apeli nadležnim institucijama, ni protesti nisu bili dovoljni da vlasti Republike Srpske riješe problem Banjalučkog centra za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida. 7 radnika prošlog mjeseca dobilo je otkaz uz nalaze o nesposobnosti koje je potpisala Komisija medicine rada. Radnici tvrde da osnova za otkaze nema. Branislav Dragutinović je proglašen nesposobnim za posao na recepciji. Komisija je očito smatrala da Dragutinović nije u stanju da diže telefonsku slušalicu. I sve se uglavnom smo počeli dole na ovu medicinu rada, a direktor je njima poslao kao preporuku da sam ja kao nesposoban da sam dole radim, a u stvari to nije istina. Jer ja iz pomoćnog ovo koristim, ovoga koji nama pomaže, ima personalni asistenti, ja sve sam obavljam te transfere, pravim mu i ručak pošto taj restoran ne radi. Znači, to nije istina. Distrofičari podsjećaju da je za nalaze o njihovoj sposobnosti nadležna isključivo invalidska komisija pri Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja, čije mišljenje uprava centra nije sačekala, već je donijela rješenje o prestanku radnog odnosa za 8 radnika. Distrofičari naslućuju šta je u pozadini svega. Iza cijele priče stoji vjerovatna kupovina ove zgrade. Prvi su potez da se istjeraju distrofičari, da kažem starosjedili od stu, jer ima nas koji smo preko 20 godina tu u radnom odnosu. Sljedeći korak je, evo vidite, se mogli ste snimiti oko zgradu koja je u ruiniranom stanju i svaki dan je znači sve gore i gore, s tim da se spusti cijena, da se obezvrijedi ova nekretnina, da bi neko došao do vrijedne nekretnine za bud zašto. Ogorčeni odnosom nadležnih prema njihovim kolegama, ali i ukupnom situacijom u centru, distrofičari su već nekoliko puta izašli na proteste. Zahtijevaju da se vrate otpušteni radnici, da se smijeni vršilac dužnosti direktora centra Dragić Gojković i da se sanira zgrada u kojoj žive i rade. Također traže da se reguliše status svih invalida smještenih u toj ustanovi kako više ne bi strepili nad svojom sudbinom. Institucije nisu reagovale. Ja sam razočaran što se tiče podrške od strane invalidnih udruženja i saveza i, pa i sindikalne organizacije. Znači, niko se nije oglasio da bilo šta kaže vez ovoga svega što se dešava. Osjećam se napušteni od samog društva. Ja samo imamo podršku inicijative Parke naši i pojedinačno nekih građana. U okviru centra namijenjenog za smještaj i rad lica oboljelih od distrofije je štamparija koja je omogućavala zapošljavanje invalida i njihovu egzistencijalnu nezavisnost. Vlada Republike Srpske ranije je zaključkom obavezala gradske i entitetske institucije da 20% štampanih i kancelarijskih materijala naručuju od njih, što se ne poštuje tako da radnici nemaju posla. Distrofičari optužuju vršioca dužnosti direktora centra Dragića Gojkovića da planski uništava tu instituciju, ne samo otkazima, već i nesposobnošću da centru pribavi poslove. Gojković ističe da je razočaran odnosom medija prema problematici u toj ustanovi, ali pred mikrofone ne želi ni za živu glavu. U neformalnom razgovoru kaže da treba omogućiti drugim invalidnim licima da dobiju priliku da žive i rade u centru, te da je problem što se 7 distrofičara ne želi penzionisati. Stranu mu drži i resorni ministar. Ne bih prihvatio da se radi o otkazima, nego se radi o penzionisanju određenog broja lica koji više nemaju onu radnu sposobnost koja inače bila jako mala i ranije, ali ona umeđu vremenu od strane stručnih ljekarskih komisija procijenjena da je nedovoljna i da u tom smislu jedino rješenje koje je preostalo za njih je da ostvari pravo na penziju. Demantujući izjave i direktora i resornog ministra, distrofičari najavljuju nove proteste, tvrde da će pravdu potražiti i na sudu, a političarima poručuju da im služi na čast beskrupulozan odnos prema civilnim invalidima koje, kako se čini, tjeraju na ulicu.